Frizerka Dušica Marić iz Banja Luke, majka je dvoje djece od kojih je jedna učenik osnovne, a drugo srednje škole. Kaže kako je za nju kao zaposlenu majku online nastava za djecu najgora varijanta, te da se nada da će djeca od septembra ipak biti u školskim klupama. Teška je online nastava, voljela bi da krenu. Djeca se i ovako i onako druže, što po dvorištima, što po komšiluku, što idu na treninge, tako da nema svrhe da se ne ide. Tačan model izvođenja nastave još se ne zna, osim da će početi na vrijeme 1. septembra. Više je varijanti od smanjenja broja učenika u odjeljenjima na 15, skraćenih časova na 30 minuta do kombinacije online časova sa dolascima u školu. Mišljenje stručnjaka je da nije dobro da djeca sa prekidima idu u školu, te da je posebno važno za učenike prvih razreda da dolaze na nastavu zbog socijalizacije. Mislimo da nije dobro da učenik jedan dan ide u školu, drugi dan ne ide u školu, ili jedan sedmicu ide u školu, drugi sedmicu ne ide u školu zbog tih prekida. Šta sa učenicima koji ne idu u školu taj dan? Ko to nama garantuje da će biti u kući pa prate nastavu na daljinu? Znači, bitno je da idu fizički u školu i zbog socijalizacije, i zbog druženja, i zbog kontakta svojim kolegama i svojim drugarima. Trenutno je najveći izazov kako organizovati nastavu u školama koji imaju više od 500 učenika u 3 smjene, dok tih problema u manjim školama ne bi trebalo da bude. Izvođenje nastave će se u svakom slučaju odvijeti uz preporuke Instituta za javno zdravstvo. Postoji više opcija za sam početak školske godine, a ono što je definitivno da će u toku ove sedmice biti definisani sami parametri za početak školske godine. U resornom ministarstvu ranije su pominjali sve od nabrojanih modela, a konačni će se znati vjerovatno sutra nakon sjednice vlade. Uputstva školama trebalo bi da stignu već u ponedjeljak kada završavaju godišnji odmori i školski raspust za nastavnike i profesore.